ovo žalostnu vijest. Kaže, Hanuma, šta je bilo što sam spustio slušalicu, jer je vidjela na mom izrazu lica da nije nešto vrijedno. Rekao, preselila je naša sestra Hava. Kaže, Allahu Ekber, ja sam sinoć sanjala skup djevojaka koje su studirane na Lazgaru, sa kojima se je moja Hanuma družila tamo u Keboraku. Kaže, dijelile sve nagrade, neka je dobila levu, neka je dobila nešto drugo. Jedna je se od njih pojavila u bijelom. I neko joj je, kaže, stavio na glavu tađ, krunu, za koju se tada na tom sjelu reklo da je to najuzvišenija kruna koja se može zaslužiti. Onda sam na ulici vidio da je naša rahmetli tada bila u bijelome kada je priselila. Molim Allaha Đalešanu da je dadne lijepi džennet. A ona je išla kao tome putu, jer je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude išao putem traženja znanja, Allah subhanahu wa ta'ala će mu olakšati put ka džennetu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dovio, Allahu moj, daj mi život i da živim onda kada je život dobar za mene, a daj mi smrt onda kada je smrt bolja i najbolja za mene. Ona je zaslužila svoj eđel, došao je melek smrti, nije ga mogao niko odgoditi, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da je učvrsti svojim govorom. Allahumma thabbit hadhihi al-qawli thabiti fi hayati dunya wa fil akhirah. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da je se smiluje, da dadne strpljenja njenom suprugu, da izvede na selamet njenu djecu. Njena djeca imaju svoga gospodara. Zapamtite, naš poslanik je bio jetim. Naš poslanik je odrastao bez oba roditelja, da ga Allah pripremi za najveću poslanicu koja će trajati do sudnjega dana, do kijametskog dana. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da i nas nagradi najljepšom nagradom za ovo prisustvo, jer 40 mu'mina kada klanja nekom je dženazi, kaže Allah poslanik, to će biti dovoljno za šefaat na sudnjem danu, da ta osoba uđe u džennet gospodara. Amin. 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 Amin.